Ajmo vidjeti kako kreativni AI može pretvoriti našu viziju u stvarnost. Poznata situacija. Imamo jasnu viziju, ali AI je jednostavno ne kuži. Upravo taj jaz između ideje i onoga što dobijemo, to je problem koji gledamo. A ključ za to nije magija. Stvar je zapravo u umijeću komunikacije. Znači, to nije obična pretraga. To je više kao da dajemo kreativan zadatak stroju. A postaje posebno zanimljivo s nečim kompleksnim kao što je glazba. Tu ima puno detalja. Dobar prompt u biti rastavlja pjesmu sve do njezinog glazbenog DNK. I taj se princip može primijeniti na sve, od kratkih džinglova do složenih orkestralnih komada. U suštini, svaki prompt je precizan recept za točno određeni zvuk i atmosferu. Ali glavno pitanje je li više detalja uvijek i bolje? To je prava debata. Usporedimo dva pristupa. Jedan s par ključnih riječi, drugi s ultra detaljnom formulom. Jedna strana kaže komplicirani promptovi su samo placebo efekt, potpuno nepotrebni. Druga strana tvrdi suprotno. Detalji su presudni za postizanje točno onog što se želi. Znači, neovisno o raspravi, ključ je u metodi koja daje pouzdane rezultate. Tu na scenu stupa dokazana strategija, obrnuti inženjering. Analiziramo što već pali. Kad se analiziraju viralni videi, iskaču uspješni obrasci. To su takozvani arhetipovi. Tako se kreativna analiza pretvara u jednostavan sustav od 3 koraka za izradu promptova. Kao rezultat dobije se predložak. Dovoljno je promijeniti varijable za bezbroj novih verzija. Sve to pokazuje da prompting postaje prava vještina koja spaja analitiku i kreativno vodstvo. Ta vještina je pola umjetnost, pola znanost, spaja viziju redatelja i logiku programera. U suštini, to je novi jezik kreativnosti, prevođenje ljudske mašte u kod koji stroj izvršava. I to nas ostavlja s jednim velikim pitanjem za budućnost. Ako je prompt recept, tko je kuhar?